Želim da naglasim da se posebno saradnja razvijala u vidu obuke, odnosno pripreme, pogotovo u okviru saradnje dve vojne akademije, što smatramo da je jedna od najvažnijih vidova saradnje, imajući u vidu da je vojno obrazovanje uvek bilo strateško opredeljenje Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Takođe imamo intenzivnu saradnju u oblasti vojne medicine, saradnju u oblasti ABH od zaštite, a nastavljamo sa saradnjom iz oblasti vojne geografije, standardizacije, strategijskog planiranja, kao i vojno-tehničke saradnje, odnosno vojno-ekonomske saradnje.